U opštini Istočna i podijeljeno je 60 sjemenskih paketa. Projekat je, prema riječima šefa kabineta načelnika opštine, Darka Berjana, realizovan u koordinaciji sa mjesnim zajednicama na području opštine Istočna i Liđa i Centrom za socijalni rad. Pa danas dilimo 60 paketa e, sjemena koje je dobilo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Ovi paketi su namijenjeni prije svega socijalno ugroženim porodicama, porodicama višečlanijim, porodicama koje su u doba ove epidemije, nažalost, ostali bez posla, pa na ovaj način mogu da ostvare e, prihod kroz prirodnu proizvodnju. E, u narednom periodu ćemo dijeliti i rasade za plasteničku proizvodnju, a pošto je potražnja zaista velika e, za sjemenima, e, ovaj, mi ćemo u okviru naših posjecaja iz opštine Istočna i Liđa da ovaj, dijelimo i sjemena, tako da bi sve one kategorije svi oni ljudi koji e, žele da siju i na taj način ovaj, da ostvaruju prihod kroz proljoprivodnu proizvodnju, omogućiti Ovaj, adekvatno sjemena. Vrijednost jednog sjemenskog paketa je 252 konvertibilne marke. U okviru njega nalaze se osnovne povrtlarske kulture kao što su 25 kg sjemenskog krompira, 3 kg luka, cvekla, mrkva, pasulj, grašak, džubrivo i sadni materijal. Sredstva koja su obezbijeđena za ove sjemenske pakete jesu iz IFAD-a, to je Međunarodni fond za poljoprivredni razvoj, To nije prvi put da nam IFAD pomaže, znači u okviru ovoga u opštini Istočna Liza postavljeni su veći broj plastenika u 2019. i sada u 2020. godini. U narednom periodu realizovat ćemo preko IFAD-a i projekte za pčelarstvo. Zahvaljujem se opštini Istočna Liza na ovoj pomoći jer ona je stvarno korisna u ovo teško vrijeme. Zaposljen sam i ja i supruga na birovu imamo tu neki plastenik, bit će nam značajan ova pomoć, tako da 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 sve najbolje i zahvaljujem se načelniku i svim koji mogu pomoći ovim nezaposlenim borcima.